Izdali su Bosnu, Alija. Izdali su. Pronevjerili su. Slagali su. Krv su pogazili. Mezare skrnavili. Šehida bi huzurili. Rane su nasolili. Krvnike pohvalili. Borce ponizili. Jetime uplakali, majke zaboravili, zemlju opustošili. Jesu rahmeti dušo Alina, Bošnjake podijelili, djecu im protjerali. Dušmanski su posao nastavili, tvoje riječi pogazili, Alija. Pogan zla se nastanila, licemjer je pohvalila, za dunjalukom ruke okrvavila. Izdali su Bosnu, Alija. Rahmeti Alija, svijeta onoga, ovi se ne boje ni Boga. Velika je tuga naroda tvojega, Alija. Rahmeti Alija, predsjedniče, voljeni, našoj Bosni predstoje dani ognjeni, Alija. Izdali su Bosnu, izdali, Alija.